Delta Automoto zajedno sa dilerskom mrežom tradicionalno priprema zimsku servisnu akciju. U periodu od 15. novembra do 31. januara po ceni od 929 dinara svi zainteresovani će moći da obave detaljnu zimsku proveru svog Honda automobila. Pored toga, vlasnici vozila koji u ovom periodu posete neke od ovlašćenih servisa moći će da ostvare i popust od 15% na određene originalne delove i uslugu ugradnje, kompleta sijalica, metlice brisača, akumulatora, gumenih patosnica. Također u istom periodu promotivne cene sa 15% popusta odnosit će se i na određene artikle Honda dodatne opreme iz programa Prtljaga i Vuče, krovne nosače, boksove, nosače za skije, nosače za bicikle, kuke za vuču. Vaš Delta Automoto.